Dobroveče. Na programu Radio Televizije Staro Pazova sledi pregled vesti. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Staroj Pazovi uhapsili su MS starog 22 godine zbog postojanja osnova sumnje da je izvršio krivično delo teška telesna povreda. Sumnja se da je u jednom kafeu posle kraće rasprave 35-godišnjem muškarcu naneo teške telesne povrede glave. Povređen je hospitalizovan u urgentnom centru u Beogradu. Po nalogu nadležnog tužioca, osumnjičenom je određeno zadržavanje do 48 časova, nakon čega će uz krivičnu prijavu biti doveden na saslušanje u osnovno javno tužilaštvo u Staroj Pazovi. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Staroj Pazovi uhapsili su i SR starog 28 godina zbog postojanja osnova sumnje da je izvršio krivično delo iznuda. SR je uhapšen u trenutku kada je od oštećenog sugrađanina uzimao deo novca od ukupne vrednosti 2.500 evra koliko je osumnjičeni uz pretnje tražio na ime nepostojećeg duga. Nakon zadržavanja do 48 časova i saslušanja u osnovnom javnom tužilaštvu u Staroj Pazovi, rešenjem sudije za prethodni postupak, osumnjičenom je određen pritvor do 30 dana. Potpredsednica Vlade Republike Srbije i ministarka građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture Zorana Mihajlović prisustvovala je danas zajedno sa predsednikom Republike Srbije Aleksandrom Vučićem puštanju u saobraćaj rekonstruisanog puta Krepoljin-Žagubica. Mihajlovićeva je tom prilikom izjavila da je posle 30 godina rekonstruisan ovaj put dug 22,6 km, kao i da se sigurno neće stati na tome jer će se nastaviti sa izgradnjom novih puteva. Ona je podsetila na to da je u prethodne tri godine izgrađeno približno 200 km autoputeva, ali budući da ne žive svi pored takvih saobraćajnica, obaveza je svih da se rekonstruišu i grade i ostali putevi u Srbiji. Predsednik Vučić je poručio da će se nastaviti sa izgradnjom najmodernijih puteva u čitavoj zemlji, dodavši da se time pokazuje da nema građana prvog i drugog reda. Rekonstruisani put od Krepoljina do Žagubice dug je 22,6 km, a vrednost investicije iznosi 388 miliona dinara. Radovi na rekonstrukciji, koja je započela u aprilu ove godine, obuhvatali su asfaltiranje, uređenje kanala za odvodnjavanje i sanaciju potencijalnih klizišta. Danas je u osnovnoj školi Nikola Tesla u Novim Banovcima počela nastava koja nije mogla da se održava od 1. septembra zbog rekonstrukcije školskog objekta. Na radost učenika, roditelja i nastavnog kadra, iako sa zakašnjenjem, školska godina je počela danas u renoviranim učionicama. Na novom delu zgrade zamenjena je stolarija, postavljena su i nova ulazna vrata, prozori, laminat u zbornici. Urađena je nova prostorija za otvorena vrata. Ovih dana se očekuju nove table, a u toku vikenda i rasveta, rekao je direktor Bojan Ivošević. Početku školske godine u školi u Novim Banovcima prisustvovao je i Milan Beara, zamenik predsednika opštine Stara Pazova, koji je tom prilikom izjavio da je lokalna samouprava za ove namene izdvojila 20 miliona dinara. Javno-komunalno preduzeće Čistoća Stara Pazova počelo je danas sa odnošenjem šuta i građevinskog materijala koji građani imaju nakon nedeljne oluje. Odnošenje ovog otpada je besplatno i građani mogu pozvati 310 150, a ujedno mogu i sami, ukoliko to žele, da odvezu otpad na deponiju uz konsultaciju sa Čistoćom na koje mesto šta da izvezu. Direktor Čistoće Jovica Gagrica moli građane za razumevanje jer se radi po prioritetu i nastavlja se i sa čišćenjem i odnošenjem polomljenih stabala i grana. Nakon Drugog svetskog rata Nova Pazova, koja danas broji oko 18.000 stanovnika, kompletno je promenila stanovništvo, pa su se tako u nju doselili kolonisti iz svih krajeva bivše SFRJ. U njihovu čast okupili su se i likovni pregaoci kako bi svojim stvaralačkim duhom dali svoj pečat kako samoj koloniji, tako i obeležavanju manifestacije Dani doseljenika. U okviru obeležavanja ove manifestacije umetničko udruženje Nova Pazova, koje postoji već 4 godine, organizovalo je umetničku koloniju
koloniju I ja volim Novu Pazovu. Ovogodišnja kolonija okupila je 35 likovnih umetnika iz Srema I okoline. Začetnik ove kolonije, za koju se organizatori nadaju da će postati tradicionalna, je Dragomir Bata Rudović. Slike nastale na koloniji biće izložene u subotu u galeriji Kulturno-poslovnog centra u Novoj Pazovi. Posle 3 godine, rukometašice mladosti iz Nove Pazove ponovo su zaigrale u Superligi. Prva utakmica na domaćem terenu protiv Jagodine posle velike borbe završena je bez pobednika. 6 sekundi pre kraja imale su Novopazovčanke gol prednosti 20:19, ali nakon tajmauta koji je uzeo trener gostujuće ekipe, igračice Jagodine postigle su gol izjednačenja. A fudbaleri Omladinca igrali su nerešeno 2-2 u Novim Banovcima protiv Cementa iz Beočina u 6. kolu Srpske lige područje Vojvodine. Dunav je poražen u Starim Banovcima od Mladosti iz Bačkog Jarka sa 2-1, a Radnički iz Nove Pazove je izgubio od Bratstva 1946 u Prigrevici sa 1-0. U 6. kolu Vojvođanske lige Grupa Jug Jedinstvo je u Staroj Pazovi pobedilo Boraz iz Novog Sada sa 1-0. Podunavac je u Belegišu savladao LSK iz Laćarka sa 6-1, Sremac iz Vojke kao gost Kupinovo sa 2-1. Jadran je u Golubincima u 6. kolu Sremske lige izgubio od Železničara iz Inđije sa 4-0. Sutra će u Srbiji biti pretežno oblačno, na severu uglavnom suvo, u ostalim krajevima mestimično kiša ili kratkotrajni pljuskovi. Jutarnja temperatura 14, dnevna 21 stepen. U vestima toliko. Vama hvala na pažnji I svakako ostanite uz programe Radio Televizije Stara Pazova. Prijetno večer.